Poštovani gledalci, dobar vam dan. Pratite Oben Info. Moje ime je Nina Hođić, a ovo su vijesti dana. Govorimo o važnosti presude u predmetu Kovačević za Bosnu i Hercegovinu sa pravnog aspekta. DF predložio izmjene krivičnog zakona, uvođenje doživotnog zatvora, femicid, krivično djelo. Zdravstveni radnici u kantonu Sarajevo održali proteste, najavili generalni štrajk. Iz kantonalne vlade poručuju nema povećanja satnica. Erdogan i Putin sastali se u Sočiju. Erdogan poručuje da je prijeko potrebno nastaviti dogovor o crnomorskom žitu. Jedna od glavnih tema u BiH političkom svijetu i dalje je svakako presuda Europskog suda za ljudska prava u predmetu Kovačević. Iako na presudu svi akteri gledaju baš onako kako njima odgovara, zahtjevi Europske unije za pristupanje Bosne i Hercegovine ovom savezu pored ostalog su i provedbe dosadašnjih presuda pomenutog suda. O važnosti presude u predmetu Kovačević sa pravnog aspekta za Oben Info govorio je pravni stručnjak Esad Hrvačić. Pa kao što javnost zna, sud za ljudska prava u Strasburu je, rješavajući po apelaciji Kovačevića, donio jednu, možete kazati, teoretski, istorijsku presudu za Bosnu i Hercegovinu. Međutim, u nizu presuda nije ovo jedina presuda, znači, koja se temelji po istim pravnim principima. Naime, presudom se utvrđuje da su povrijeđena prava gospodina Kovačevića i poziva se na član 1 protokola broj 12 Evropske konvencije. Naime, ovdje se ovom presudom tvrdi ono što ću kazati da je veoma opasno po Bosnu i Hercegovini i prijem u Evropsku uniju, jeste da je presuda, da je jedan od uslova za ulazak u Evropsku uniju, u stvari, da se briše prefiks konstitutivnosti u odnosu na neki drugi prefiks, odnosno političke, ekonomske, socijalne, filozofske i druge faktore, kako to navodi Ustavni sud za ljudska prava u Strasburu. Presuda je teoretski izuzetno dobra, presuda je teoretski za Bosnu i Hercegovinu nešto što je normalno, nešto što Bosna i Hercegovina po ovim principima treba i trebala bi funkcionisati. Međutim, ono što je problem, znači presuda suda za ljudska prava u Strasburu, jeste njeva implementacija. Ovdje se kaže da je čitava Bosna i Hercegovina jedna izborna jedinica kad je u pitanju predsjedništvo, i to je super, to je centralizacija Bosne i Hercegovine. Kaže se da se direktno biraju sa cilj područja Bosne i Hercegovine u Domu naroda. To je nešto fenomenalno u odnosu na sadašnje stanje gdje je zastupljen princip konstitutivnosti. Međutim, problem je što je sam Ustav, Dejtonski mirovni sporazum, sam Ustav koncipiran na principu konstitutivnosti i da je čitavo društvo Bosne i Hercegovine koncipirano na konstitutivnosti. Šta ono što meni kao pravnika, kao građana Bosne i Hercegovine zabrinjava, jeste da se u presudi navodi da je reforma izbornog sistema po principima ove presude uvjet da Bosna i Hercegovina pristupi članstvu Evropske unije. Šta ako se ne implementira ova presuda i da li će se ova presuda stvarno implementirati i da li će to biti glavni od razloga i uzroka da Bosna i Hercegovina neće dobiti status člana Evropske unije? Gledajući dosadašnje iskustvo, znači da bi se ova presuda implementirala, neophodno je promjena Ustava Bosne i Hercegovine, neophodno je promjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine, što je u ovim političkim okolnostima u Bosni i Hercegovini nemoguće, znači sigurno nemoguće, jer znamo da predstavnici entiteta Republika Srpska kao i predstavnici hrvatskog naroda se protive ovakvim izmjenama i Ustava i izbornog zakona. Šta u principu, znači da javnost zna kako se implementira presuda? Presuda suda za ljudska prava u Strasburu, znači ona nema snagu izvršne isprave. Ne može se na temelju presude naložiti, narediti, odnosno promijeniti određeno zakonodavstvo, već se u biti se daje, znači, državi obaveza da u određenom roku implementira presudu. I šta ako država ne implementira presudu? Znači, ovdje se Bosni i Hercegovini daje rok da u roku da implementira presudu. Ukoliko se ne implementira, tada se država kažnjava. Kažnjava se država na način što će se spriječiti pristup nekim fondovima, određena financijska sredstva, znači čitava se država Bosna i Hercegovina kažnjava. A da li je Bosna i Hercegovina u stanju
znači da implementira presudu. Da li je to u stvari, da li je to vjetar u lijeđa policije Milorada Dodika koji će svakom mogućem momentu gledati da se implementira presuda i da se kazni čitava Bosna i Hercegovina, da se spriječi ulazak u Evropsku uniju i da li je uopšte moguće davati ovakve uslove za Bosnu i Hercegovinu. Smatram da će to biti jedan veoma veliki i otežavajući faktor za Bosnu i Hercegovinu da pristupi članstvu Evropske unije. Smatram da će implementacija ove presude biti veoma, veoma teška i smatram da će ovo, bojim se u stvari, da ovo ne izazove dodatne političke i svake druge moguće probleme, jer implementirati presudu na cilju da se priše prefiks konstitutivnosti u korist građanskog, to je nešto teorijski jako dobro, nešto što je poželjno za Bosnu i Hercegovinu, ali u praksi će to biti veoma, veoma teško provodivo. Obzirom da bi nova presuda Europskog suda za ljudska prava mogla usporiti tok pregovora o izbornoj reformi, ali i samo ispunjavanje potrebnih reformi za pristupanje Bosne i Hercegovine Europskoj uniji, čini se da smo opet došli do svojevrsnog oblika blokade. Glasnogovornica Europske komisije za proširenje, odnose sa susjedima i međunarodno partnerstvo, Ana Pisonero, je kazala kako je Europska unija pribilježila odluku Europskog suda za ljudska prava u slučaju Kovačević, te naglasila da se među prioritetima nalazi i dio o osiguravanju održavanja izbora u skladu sa europskim standardima. Navela je da Europska unija ostaje dostupna u pogledu toga da podrži strane u Bosni i Hercegovini u postizanju odluke u skladu sa europskim standardima i korisne za sve građane Bosne i Hercegovine. As you know, Bosnia and Herzegovina needs to... Evropska unija je zabilježila odluku Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Kovačević. Bosna i Hercegovina treba da ispuni 14 ključnih prioriteta koji su identifikovani u mišljenju komisije iz 2019. godine kako bi se otvorili pregovori o pristupanju. Evropsko vijeće je pozvalo bosansko-hercegovačke lidere da hitno završe kao najveći prioritet tekuće izmjene ustava i izbornu reformu. Nakon svirepih ubistava koja su potresla Bosnu i Hercegovinu, Demokratska fronta u parlamentarnu proceduru uputila je prijedlog izmjena krivičnog zakona koje podrazumijevaju uvođenje doživotnog zatvora umjesto dosadašnjeg dugotrajnog za najteža krivična djela ili krivična djela učinjena sa posebnom brutalnošću i svirepošću. Uz to, femicid i neovlašteno objavljivanje snimaka bila bi nova krivična djela. U posljednjih 10 mjeseci građani su u nekoliko navrata od nadležnih tražili aktivan rad na pitanjima femicida, veće sigurnosti žena, djece, radnika i svih građana. Da li je vlast gluha ili građani previše očekuju, pojašnjava psihoterapeutkinja Sandra Zajmović. Pa nekako vlast, mi moramo zaključiti da vlast ima odgovornost, jel, da osigura i sigurnost i dobrobit svojim građanima. I nekako ako građan već više puta traži aktivan rad, evo upravo po pitanju femicida i sigurnosti, to zasigurno ukazuje da postoji percepcija da vlast nije dovoljno reagirala i da nisu poduzete adekvatne mjere, što i sami možemo potvrditi upravo zbog ovih dešavanja. Građani imaju potpuno pravo da očekuju da se nekako njihovi glasovi zabrinutost čuju i razmotre, ali isto tako je važno nekako da mi kao građani imamo i realno očekivanje o brzini i moguće promjene koju vlast zapravo treba i može da provede. Nekako to je jedan dinamičan i složen proces za koji definitivno treba uložiti puno napora, ali evo negdje zapravo vlast ima odgovornost da nam pokaže koliko je uradila po tom pitanju, šta je uradila i definitivno da nas čuje, da nekako zapravo čuju naše mišljenje, zahtjeve i nekako da nas sluša i da na kraju krajeva djeluje u interesu svojih građana. Zdravstveni radnici u kantonu Sarajevo danas su održali proteste ispred zgrade vlade, a imali su samo jedan zahtjev – povećanje neto satnica. Predstavnici sindikata 9 mjeseci nisu uspjeli dogovoriti povećanje satnice sa pregovaračkim timom vlade kantona Sarajevo. Međutim, kako su najavili, ukoliko se ne udovolji njihovom zahtjevu, zdravstveni radnici u kantonu Sarajevo stupit će u generalni štrajk. U generalnom štrajku će učestvovati, kako je najavljeno, 17 javnih zdravstvenih
ustanova, uključujući i Klinički centar Univerziteta u Sarajevu. Prema kolektivnom ugovoru o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u oblasti zdravstva za područje kantona Sarajevo, najniža neto satnica u oblasti zdravstva za područje kantona Sarajevo iznosi 2,76 konvertibilnih maraka, a zdravstveni radnici traže 3,28 maraka. Uoči protesta, vlada kantona Sarajevo održala je preskonferenciju s koje je poručeno da za sada ne mogu povećati satnicu. Stotine građana Sjeverne Makedonije protestovali su u glavnom gradu Skoplju protiv načina rada Univerzitetske klinike za radioterapiju i onkologiju nekoliko dana nakon što je pokrenuta istraga povodom navoda o zloupotrebama lijekova za oboljele od raka. Građani su se organizovali putem društvenih mreža, protest dolazi nakon pisanja medija o nedoličnom tretmanu pacijenata, zloupotrebi dužnosti medicinskog osoblja, krađi i ilegalnoj preprodaji lijekova u Sjevernoj Makedoniji i izvan zemlje. Građani su se okupili ispred sjedišta vlade Sjeverne Makedonije tražeći ostavke ministra zdravlja i premijera Sjeverne Makedonije. Držali su transparente na kojima je pisalo "Ubice za profit, ovo je tvoja posljednja doza, koliko vrijedi ljudski život, onkologija jednako genocid." Demonstranti su potom krenuli prema osnovnom javnom tužilaštvu gdje su zahtijevali da ova institucija procesuira sve umiješane osobe. Poručili su da krađa lijekova u onkologiji ne treba da prođe nekažnjena. Ispred zgrade tužilaštva crvenom bojom ispisano je učesnik u zločinu. Opoziciona VMRO DPMNE optužila je vlast da, iako je znala za dešavanje u onkologiji, ipak šuti. Ova stranka je najavila da će za ovaj slučaj formirati istražnu komisiju u Sobranju i da će postojati krivična i politička odgovornost. Najmanje jedna osoba je poginula, dvije su nestale uslijed poplava izazvanih obilnim kišama koje su protekla dva dana zahvatile centralne i južne regije Španije. Emiliano Garcia, šef autonomne vlade Kastilja-La Manš, saopćio je da su jake kiše izazvale ozbiljnu štetu u četvrti Casarubios del Monte u gradu Toledu. Potvrdio je smrt osobe koja je bila zarobljena u autu. U četvrti Aldea del Fresno, u glavnom gradu Madridu, prijavljen je nestanak dvije osobe. Naime, vozilo u kojem su bile je palo u rijeku. Jedna osoba koja je zbog poplave ostala zarobljena u svojoj kući je spašena. Zatvoreni su mnogi putevi, a došlo i do urušavanja mostova. Otkazane su i linije nekih brzih vozova. Poplavljeni su mnogi domovi i poslovni objekti. Tajfun Haikui obrušio se jutros na Kinu, praćen obilnim kišama i snažnim vjetrovima i prouzročio značajne poremećaje na jugu zemlje, objavili su kineski državni mediji. U blizini jednog grada vatrogasno vozilo s osmero ljudi uronilo je u rijeku, izvijestila je kineska državna televizija. Troje ljudi je spašeno, pet ih se vodi kao nestalo, a spašavanje se nastavlja. Škole i vrtići ostali su zatvoreni u nekim područjima kao mjera opreza. Prije nego što je udario u Kinu, Haikui je prošao preko Tajvana. Više od 100 ljudi je ozlijeđeno, a oko 260.000 kućanstava bilo je bez struje, priopćio je Tajvanski centar za hitne operacije. Kada je oluja prešla Tajvan u nedjelju i ponedjeljak, oko 8.000 stanovnika bilo je prisiljeno napustiti svoje domove, a 2.000 ih je smješteno u javna skloništa kako bi se sklonili od jakih vjetrova i obilnih padavina. Uz visok stepen sigurnosti, glavni grad Indije priprema se za summit lidera G20 koji će se održati 9. i 10. septembra. Radnici uređuju puteve, a policija provodi posljednje pripreme dok se New Delhi sprema da ugosti svjetske lidere za summit G20 ove sedmice. Indija je preuzela predsjedavanje blokom od Indonezije prošle godine u decembru i prvi put će održati summit lidera. Sigurnost je primarna briga i razne agencije su zauzete poduzimanjem neophodnih mjera s hiljadama osoblja obezbeđenja raspoređenih na događaju na visokom nivou. Preko 50.000 pripadnika sigurnosnih snaga će biti na dužnosti na događaju, rekao je jedan policijski zvaničnik. Vlasti su saopćile da u glavnom gradu neće biti izolacije, ali će od 8. do 10. septembra postojati ograničenja putovanja u nekim područjima.
Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan i njegov ruski kolega Vladimir Putin sastali su se u Sočiju, a cilj ove jednodnevne radne posjete bio je oživljavanje Crnomorskog sporazuma o žitu. Podsjetimo, Rusija je 17. jula suspendovala učešće u Crnomorskom dogovoru o žitu, postignutog uz posredovanje Turske i Ujedinjenih naroda, kako bi se nastavio izvoz žitarica iz tri ukrajinske crnomorske luke, koji je bio obustavljen nakon rata u Ukrajini, koji je počeo u februaru 2022. godine. Moskva se žalila da Zapad nije ispunio svoje obaveze u vezi sa ruskim izvozom žitarica i da se ne isporučuje dovoljno ukrajinskog žita u zemlje u potrebi. Potvrđujući važnost ispunjavanja ruskih zahtjeva za izvozom vlastitih žitarica i đubriva, Turska smatra da nema alternative toj inicijativi. Evo šta su lideri izjavili nakon sastanka. Vjerujemo da inicijativu treba nastaviti ispravljanjem njenih nedostataka. Predložene alternative dogovoru o žitu ne bi mogle ponuditi održiv, siguran i trajan model zasnovan na saradnji između strana, kao što to može Crnomorska inicijativa. Vjerujemo da će Turska u kratkom vremenu doći do rješenja koje će ispuniti očekivanja. Mi smo ranije bili domaćini direktnih pregovora između dvije strane. Spremni smo da u tom pogledu učinimo svoj dio, kao i ranije. Višestrana saradnja između Turske i Rusije, koja se zasniva na principima dobrosusjedstva, partnerstva i obostrane koristi, razvija se u svim oblastima. Razmijenili smo mišljenja o aktuelnim temama na međunarodnoj i regionalnoj agendi. Bez sumnje, razgovori će poslužiti daljem razvoju rusko-turskog partnerstva u svim oblastima. Želimo da oživimo žitni koridor, uradit ćemo to. Uradit ćemo to pod jednim uslovom. Želimo da naši poljoprivredni proizvodi nesmetano idu preko mora. Iako se u medijima tvrdi da ukrajinska kontraofanziva do sada nije donijela očekivane rezultate, ukrajinske snage napreduju na više frontova. Tako su se nedavno iskrcale na okupirani Krim, te na taj način ispunile ciljeve vojne operacije, te nanijele težak udarac Rusiji. Naime, na Krimu se rano ujutro protekle sedmice dogodila bitka u kojoj su sudjelovali čamci, avioni, čuli su se i mnogobrojni pucnjevi, no nije bilo gubitaka među ljudstvom. Profesor sa Kijevskog instituta za međunarodne odnose Maksim Kamenjecki za OBN Info pojasnio je šta ova operacija zapravo pokazuje. Taj zapadni dio Krima na koju je bila uništena, prvo bila uništena protuzračni sistem, radarski sistem, i onda drugi dan iskrcale su naše specijalne snage. Taj zapadni deo Krima gleda prema tim morskim koridorima kojima Ukrajina izvozi žito, tamo gdje Rusi pokušavaju ometati naš izvoz žita, i vjerojatno u tom smislu bila koncipirana ova operacija, da se smanje ruske mogućnosti djelovanja u sjeverozapadnom dijelu Crnog mora. Operacija je bila uspješna i bitno da nije niko poginuo s naše strane, nego su, kao javljeno, sve zadaće bile izvršene tom prilikom. Fudbalski reprezentativci Bosne i Hercegovine počeli su pripreme za kvalifikacione utakmice s Lihtenštajnom i Islandom, a u Butmiru su odradili i prvi trening. Popularni Zmajevi pripremaju se za utakmice u sklopu kvalifikacija za Euro. Novi selektor Meho Kodro istakao je da su igrači dobro raspoloženi i vedri. Na pitanje kakav je osjećaj poslije nekih 15 godina ponovno predvoditi Zmajeve, rekao je da jedva čeka da dođe taj moment. Prva utakmica je u petak, kada u Zenici gostuje Lihtenštajn, te će selektor i stručni štab imati tek par dana za pripreme. Bez obzira na sve, ovo je jedan novi projekat i naše su želje baš velike, da ovo što radimo, da odradimo, da valja. Igračima je potrebno onako malo vjere u njih i podrška, naravno, i ja od navijača, da kao kažem, ne znam, mislim, da tražim nešto što ja već očekujem da će oni uraditi, a to je da će nas podržati. I što sam jedne prilike pričao, mislim da smo i mi tu onako malo gotovo pa podmoranje, da mi treba da damo taj neki prvi korak prema tom nekom susretu sa navijačima.
Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. To bi bilo sve za danas u okviru Obenita. U nastavku programa sjede serije Karatahta, Usamljena srca i Jamanec. Ugodan ostatak dana i do gledanja.